Ana oduvala Maju. Prvi put se srele nakon njene akcije sa Zvezdanom. Marinkovićeva se obratila Slavnićevoj bivšoj. Njena reakcija ostavila sve bez teksta. Maja Marinković je ušla u spavaću sobu po prvi put nakon odnosa sa Zvezdanom Slavnićem. Ona se tada po prvi put susrela sa Anom Ćurčić, sa kojom je pokušala da razgovara. Nakon svega, ali povratne reakcije nije bilo. Ćao, kako ste? Upitala je Maja. Ana je sklonila pogled sa nje. Šta radite? Dodala je Marinkovićeva, ali odgovora nije bilo. Kako će se dalje odvijati situacija, ostaje nam da vidimo.